Modeli saradnje u ekonomskom smislu i angažovanje preduzeća iz Srpske za potrebe Ministarstva odbrane Srbije. Ovo su bile teme sastanka ministra industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske Petra Đokića sa ministrom odbrane Srbije Aleksandrom Vulinom. Kosmos, Orao i fabrika motora specijalne namjene Pale preduzeća su koja bi trebalo da dobiju mogućnost da rade, angažuju svoje kapacitete i ostvare dobit. Prvo u Kosmosu, pa sa ministrom industrije, energetike i rudarstva i direktorima preduzeća iz oblasti namjenske industrije, delegacija Ministarstva odbrane Srbije na kraju dvodnevne posjete Srpskoj razmatrala je moguće modele saradnje sa tri preduzeća. Posebno atraktivan bio je Kosmos, preduzeće koje je od nekada posrnulog danas sve stabilnije. Moj mandat je počeo štrajkom radnika u tom preduzeću, da danas imamo preduzeće koje ima ugovorenih poslova negdje sada oko 6 miliona za ovu godinu, do kraja godine će imati više, koje posluje stabilno. Uz Kosmos, za koji postoji, kako tvrdi resorni ministar i inicijativa za privatizaciju, razgovarano je i o saradnji sa fabrikom motora specijalne namjene Pale i Orao iz Bijeljine. Ministarstvo odbrane Srbije, nakon dobrih iskustava sa preduzećima iz Srpske, i tekako je zainteresovano za saradnju, a narednih dana svi modeli biće razmatrani. Imamo potrebu i za tehnologijom i za ljudima koji rade u ovim preduzećima i samo hoćemo da to podignemo na jedan viši nivo. To je odlična mogućnost i da se zadovolje potrebe Vojske Srbije, ali isto tako da se unapredi i poslovanje, ali i život ljudi u Republici Srpskoj. Finansijski modeli još nisu precizirani, ali s obzirom na to da se radi o poslovima remonta vazduhoplovnog sistema Srbije, jasno je da je riječ o višemilionskim iznosima, potvrdili su ministri. Uz cifre, saglasni su, važna je i dugoročnost kojom se obezbjeđuje funkcionisanje ovih preduzeća. Uz Kosmos, Orao i fabriku motora specijalne namjene u okviru današnjeg razgovora kandidovana su još dva preduzeća, tvornica prečišćavača Rogatica i fabrika u Rudom.